Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 60-godišnjeg LB zbog postojanja osnovane sumnje da je pod uticajem alkohola fizički napao sina i ometao policajce koji su se nalazili u intervenciji. Nakon saslušanja osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. U mnogim opštinama širom Republike Srpske i u Banja Luci već danas je počelo obeležavanje 9. januara dana Republike Srpske i krsne slave Svetog Stefana. Pod motom Zavjet slobodi ovaj dan će prvi biti obeležen i na Palama, a svečana akademija biće održana sutra u Banja Lučkoj dvorani Borik i njoj će, kako je najavljeno, prisustvovati premijer Srbije Aleksandar Vučić i članovi njegovog kabineta. Predsjednica Odbora za odbranu i unutrašnje poslove Skupštine Srbije Marija Obradović izjavila je da je javnost u Srbiji spremna da Ministarstvo odbrane preuzme žena i dodala da bi za nju bila velika čast da bude na čelu tog resora. Obradović je za današnje izdanje Novosadskog dnevnika istakla da u regionu već postoje ministarke odbrane. Premijer Aleksandar Vučić izjavio je početkom decembra da Bratislav Gašić više ne može da bude ministar odbrane zbog seksističke uvrede izrečene na račun novinarke BDV2. Od ukupno 17 preduzeća kojima je produžen rok za privatizaciju u ovoj godini, ostalo ih je 10 sa nerešenom sudbinom, a ministar privrede Željko Sertić najavljuje da bi rešenje za neke od tih firmi mogla biti nađena već u januaru. Kao najveći problem izdvaja RTB Bor i rudnike Resavica, a podsjeća i da će javni poziv za strateško partnerstvo za Galeniku biti raspisan u februaru. Iz Instituta Batut upozoravaju na oprez jer je u Srbiji registrovano nekoliko slučajeva obolelih od virusa gripa AH1, pa se može očekivati epidemija. Na teritoriji opštine Stara Pazova zabeleženo je samo 5 prijavljenih sumnji na slučajeve gripa u protekle 4 nedelje, pa za sada nema razloga za zabrinutost, rekao je dr. Duško Koldžić, epidemiolog iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Epidemija obično nastupa krajem januara i početkom februara. Utrošene su skoro sve vakcine protiv gripa, tako da je od 1350 doza ostalo samo 20. Rizične grupe su osobe starije od 65 godina i hronični bolesnici. 2 do 3 nedelje je potrebno da se razvije imunitet, pa svi oni koji žele da se vakcinišu mogu to uraditi ovih dana jer još uvek nije kasno. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u nedelju će svečano otvoriti evropsko prvenstvo u vaterpolu, a potom prisustvovati utakmici između Srbije i Hrvatske, saopšteno je i službe za saradnju sa medijima. Nikolić je predsjednik organizacionog odbora šampionata, koji je najveći u istoriji, s obzirom na to da na njemu učestvuje 16 muških i 12 ženskih nacionalnih timova i da će se odigrati tačno 100 utakmica. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno i relativno toplo. Tokom jutra će biti uslova i za slabu kišu. Duvaće slab do umeren južni vetar. Minimalna temperatura 2, najviša dnevna 10 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.